Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko izjavio je na sastanku u Moskvi da se u Belorusiju neprekidno sliva oružje iz Ukrajine. Iz Ukrajine je oružje počelo neprekidno da se sliva u Rusiju, a preko Rusije nema. Naša granica sa Ukrajinom je potpuno zatvorena. Oružje stiže preko Brijanske i drugih oblasti, rekao je Lukašenko. Također je dodao da je u Belorusiji otkriveno nekoliko skladišta oružja i eksploziva diverzanata iz Ukrajine. Predsjednik Belorusije jučer je doputovao u Moskvu, odmah po dolasku sastao se sa ruskim liderom Vladimirom Putinom. Ako bude potrebno, upotrijebit ćemo sve što imamo da zaštitimo naše države i naše narode. Nikoga ne ucjenjujemo, tako će biti, rekao je Lukašenko na sednici Vrhovnog državnog savjeta Savezne države Rusije i Belorusije u Moskvi. On je dodao da je juče sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom održao temeljne razgovore. Na dnevnom redu su između ostalog bila pitanja bezbednosti i odbrane, kao i razvoj vojno-industrijskog kompleksa Savezne države Rusije i Belorusije.